Nakon potpisivanja koalicionog sporazuma između DNS-a, SNSD-a, Socijalističke partije i Srpske radikalne stranke Srpska u sigurne ruke, predstavnici pomenutih stranaka istakli su značaj ove saradnje kao postavljanje kamena temeljca za bolju budućnost svih građana Ugljevika. Demokratski narodni savez je ponosan što je kandidat za načelnika opštine Ugljevik iz naših redova. Posebno zbog toga što je tu Diko Cvjetinović, mlad i uspješan čovjek, koji može mnogo toga dobrog da donese Ugljeviku. Ponosni smo i na svoje kandidate za odbornike, jer imamo po prosjeku godina najmlađu listu od svih političkih stranaka. Uglavnom su to mladi, visoko obrazovani ljudi, raznih profila. Po prvi put opozicija Ugljeviku potpisala je koalicioni sporazum čime je zagarantovana zajednička borba za bolji život u našoj zajednici. Na taj način zagarantovana je pobjeda naše koalicije, poručili su članovi SNSD-a. Moram da kažem da Diko, budući načelnik, neće biti načelnik samo ove koalicije. Ova koalicija će njemu doprinijeti da bude načelnik, on će biti načelnik svih građana. Saradnja između DNS-a, SNSD-a, Socijalističke partije i Srpske radikalne stranke Srpska u sigurne ruke nastavit će se i nakon lokalnih izbora. Članovi Socijalističke partije smatraju da će kandidat za načelnika opštine Ugljevik, Diko Cvjetinović, riješiti goruće pitanje nezaposlenosti u ovoj opštini. Nadam se da sutra kada postane načelnik, tu istu svoju energiju uloži u razvoj Ugljevika, novi radni mjesta, što je ključni problem opštine Ugljevik, kao i cijelog društva u cjelini. Šešeljevi radikali naglašavaju da je ova koalicija postigla saglasnost da se u opštini Ugljevik zaustavi korupcija, jer korupcija u Ugljeviku godišnje proguta preko javnih nabavki oko 2 miliona maraka. Poslove na javnim tenderima dobija samo određeni krug ljudi, a zna se i koji, gospodin Bato Sekulić, gospodin Lukić Milenko i još 2-3 podobna čovjeka. Kada bi se samo zaustavila korupcija u Ugljeviku, bili bi riješeni svi važniji problemi građana. Kandidat za načelnik opštine Ugljevik, Diko Cvjetinović, ističe da nema neko ogromno političko iskustvo, jer je on prije svega radnik i preduzetnik. Međutim, ujedno ističe da je njegov cilj da bude načelnik svih građana Ugljevika. Da vodim jaku lokalnu politiku, da se posvijetim Ugljeviku i narodu koji ovdje živi. Sa zadatkom da svaka naša porodica, svaka kuća u Ugljeviku i ugljevičkim selima živi bolje. Realno stanje u našoj opštini je veoma loše. Koliko god mislili i govorili da je drugačije, moramo biti iskreni prema sebi i reći Ugljevik stagnira. U Ugljeviku je po prvi put opozicija koju čine DNS, SNSD, Socijalistička partija i Srpska radikalna stranka Srpska u sigurne ruke potpisala koalicioni sporazum i na taj način zvanično dala podršku Diki Cvjetinoviću u borbi za mjesto načelnika opštine Ugljevik.